Predsjednik upravnog odbora kompanije Alumina Milorad Motika poručuje da je ovo kompanija da je stabilna kompanija nakon deblokade. Alumina zapošljava 1400 radnika i očekuje od nadležnih da svako radi svoj posao, poručio je Motika. U Bijeljini je Vesna Jevtić. Vesna, o čemu je još bilo danas riječi na konferenciji za novinare? Advokat kompanije Alumina Vladimir Milošević kaže da u izvršnom postupku između Pavgorda i Alumine postoji rješenja Okružnog privrednog suda Bijeljina, kojim se onemogućuje Pavgordu da stupi na mjesto UKIO banke kao tražioca izvršenja protiv Alumine i zabranjuje pljenidba novčanih sredstava na transakcionim računima Alumine. Više u prilogu Zorice Cvjetković. Kompanija Alumina je stabilna, radi se punim kapacitetom, sve ugovorene obaveze za maj bit će ispunjene, kaže predsjednik upravnog odbora kompanije Alumina Milorad Motika. Sutra nam stiže sušara iz Sjedinjenih Američkih Država. Mi sutra, ona je zadnji segment opreme koja stiže gore u ovaj novi objekat i mi kad izvršimo montažu sušare, mislim da će to biti do 10. maja ove godine, znači sad do 10. maja. Mi ćemo pustiti gore taj objekat u probni rad, odnosno u probnu proizvodnju, gdje ćemo u tom objektu zaposliti, znači, 35 naših mladih ljudi, koji, to je naša satisfakcija i naše postignuće koje smo radili u svom ovom vremenu. Advokat Alumine Vladimir Milošević pojasnio je nezakonitu blokadu računa ovog preduzeća. Druga bitna odluka je da je bilo UKIO banci, bilo Pavgordu pravnosnažno zabranjeno da blokira račun Alumine, odnosno da zapleni novčana sredstva na transakcijne račune. Iako je odluke potvrdio Viši privredni sud u Banja Luci, Osnovni sud u Zvorniku donio je dvije nove odluke kojima je omogućio Pavgoru da bude tražilac izvršenja protiv Alumine, kao i da zapleni novčana sredstva, kaže advokat Vladimir Milošević.